U protivnom uzvišeni Allah zaželi kad govori, pa kad kaže, kaže fekultu, Nuh alaihissalam, fekultu lehum stagfiru rabbehum innehu kjane gafara, jursili se ma'e alaikum midrara, ojumdidkum bjemvalin, obenine, ojeđa alaikum džennatin, ojeđa alaikum enhara, ma alaikum la teđer, u suri Nuh. Pa sam rekao im, tražite oprost od svoga gospodara. On je taj koji oprašta. On će vam obilnu kišu slati. I pomoći vas i metkom i djecom. Dunjaluške lahiretske stvari. Ti činiš istigfar, Allahu iskreno, Allah ti obećava šta? Dunjaluške potrebe. Zad nije došao ashab poslaniku i kaže mu, Allahu poslaniče, kaže, koliko vremena da učinim tebi od salavate da donosim? Pa hoću li četvrtinu, pa hoću li trećinu, pa... Kaže Allah, pa sad, onda ću učiniti, kod imam Ahmeda hadis, kaže, onda ću učiniti, kaže, sve moje vrijeme, kaže, da ću tebi, kaže, da salvati budu na tebe. Kaže, ako tako budeš, idem tukfa hemuk, kaže, tada nećeš više imati tih tegoba duševni koje imaš. Salavati su dunjaluška ili ahiretska? Ahiretska, ibadet, donosi salavate na poslanika, salavati. A obećava mu kakvu nagradu? Dunjaluška. Uzvišeni šerijat je, braćo, došao, nije došao Bošnjacima, niti Saudicima, niti došao Egipćanima, došao je univerzalan svim ljudima, a ljudi se razlikuju, oni su i ovakvi i onakvima. Pa je došao šerijat sa općim argumentima koji podstiče svakog čovjeka na činjenje čega? Dobro. Pa kazati ovo što je spomenuo ovaj autor od Hilafe lil Fukara, suprotno siromasima, misleći na sufije zbog zuhda, to nije ispravno. Nije ispravno, znači, i kod nijeta su upali ljudi u krajnosti, što neki kažu, nijet je iskren, nijet je, da ti je isto, da te neko vrijeđa, da te pohvali. Allahu ekber. Wallahi, ja bih volio vidjeti tog čovjeka na zemlji, samo da ga vidim, da mu je iskro isto da ga neko psuje i vrijeđa i da ga pohvali. Je li neko da sahaba bio takav? Omer bio, neko da sahaba bio takav da je Omer dođe mu da neko da mu kaže lijepo i da mu kaže ružno, isto se ponašao? To je nemoguće. To je ti od čovjeka hoćeš da napraviš, ne znam, aparat nekakav. Čovjek ima svoje osjećaje i uzvišeni Allah je shodno prirodi čovjeka objavio šerijat koji mu savršeno odgovara i ne može, znači, ničim kazati ovo je u šerijetu što je došlo, to je više nekakva iluzija i to je više nekakva mašta nego što je stvarnost. Sve se to može u praksi primijeniti.